U današnjem video radu analiziramo kakav ugovor o kupovini naoružanja za Vojsku Srbije je juče predstavnik Ministarstva odbrane Srbije potpisao sa predstavnicima kompanija srpske odbrambene industrije. Naime, juče su potpisani ugovori o nabavci naoružanja iz proizvodnog asortimana preduzeća Zastava oružje za opremanje Vojske Srbije u sektoru za materijalne resurse Ministarstva odbrane Srbije. Ugovor je u ime Ministarstva odbrane potpisao predstavnik Uprave za nabavku i prodaju sektora za materijalne resurse pukovnik Dragan Panić, a u ime kompanije Jugoimport SDPR pomoćnik direktora Aleksandar Ilijaković, a u ime preduzeća Zastava oružje izvršna direktorka za pravne i ekonomske poslove Milena Milinković. U zvaničnom saopštenju nakon potpisivanja ugovora o nabavci naoružanja za Vojsku Srbije nije navedeno o kojem je naoružanju reč, kolika je vrednost ugovora, niti koji su rokovi za realizaciju. Ministarstvo odbrane Srbije zajedno sa drugim nadležnim državnim organima u prethodnom periodu, a posebno u poslednjih 6 godina, preduzimalo mere na modernizaciji tehnoloških linija, konverziji i dugovanja nastalih do kraja 2016. godine i otpisu kamata, koje značajno opterećuju kompaniju Zastava oružja. Na predlog Ministarstva odbrane su 2017. godine odobrena sredstva prvog investicionog ciklusa u iznosu od 9,7 miliona evra namenjenih za ovu kompaniju. Da ne bi bilo sve obavijeno velom tajne, potrudili su se predstavnici navedenih kompanija koji su bili prezenteri naoružanja na prošlom vojnom prikazu od Grani 2023 na vojnom aerodromu pukovnik pilot Milenko Pavlović u Batajnici. U razgovoru sa navedenim predstavnicima srpske odbrambene industrije moglo se saznati da će kompanija Jugoimport SDPR isporučiti početnu partiju modernizovanog Lazara 3M u verziji borbenog vozila pešadije koja će brojati 30 borbenih vozila za ispitivanje, a kasnije korišćenje u jedinicama Vojske Srbije. Ova verzija Lazara, pored duplo jačeg oklopa debljine 8 mm, nego kod Lazara 3 u varijanti borbeno oklopno vozilo transporter sa daljinski upravljanom borbenom stanicom i mitraljezom kalibra 12,7 mm, nudi oklopnu zaštitu nivoa 4 po standardu balističke zaštite Stanak 4569, odnosno štiti od municije teških mitraljeza kalibra 14,5 mm, kao na ruskom borbeno-izviđačkom vozilu BRDM-2, a sa dodatnim oklopom štiti posadu i od municije topova kalibra 25 mm, kao na borbenom vozilu pešadije Bradley. Ovo novo borbeno vozilo pešadije je pogona točka 8x8 i imaće daljinski upravljanu borbenu stanicu sa topom kalibra 30 mm. Zbog nepovoljnih međunarodnih okolnosti i nemogućnosti kupovine i dopremanja ruskog naoružanja, to neće biti ruska oružna stanica 32V01 kompanije Burevestnik, već domaće proizvodnje nazvana Dubs 30, a sa poboljšanim topom kalibra 30 mm kompanije Zastava oružje. Otuda jučerašnje potpisivanje ugovora kompanija Jugoimport SDPR i Zastava oružje sa Ministarstvom odbrane Srbije. Ovaj top Zastave oružje koji je bio izložen u većem broju komada i na vojnom prikazu Grani 2023 je od ranije poznat i već je bio predstavljen na sajmu naoružanja i vojne opreme Partner 2021 u Beogradu. Tada je predstavljen u sklopu daljinski upravljane borbene stanice Dubs 30 koja pored ovog topa sadrži i drugo dodatno naoružanje. Osnovno naoružanje ovog Dubsa čini top Zastava M12 kalibra 30x173 mm, maksimalnog dometa 3000 metara sa borbenim kompletom od 150 granata, a sporedno spregnuti mitralje Zastava M86 kalibra 7,62 mm, maksimalnog dometa 800 metara sa borbenim kompletom od 700 metaka i bacač granata BGA Zastava M93 kalibra 30 mm i maksimalnog dometa 1500 metara sa borbenim kompletom od 29 granata i dve radiokomandno vođene protivoklopne rakete Maljutka 2T5 dometa 5 km i probojnosti 750 mm oklopa. Osmatračko-nišanski sistem ove oružne stanice čine dnevna i termovizijska kamera
kao i laserski daljinomer. Otkrivanje cilja moguće je na daljinama do 20 km, prepoznavanje na 7 km, identifikacija na 4 km udaljenosti. Pokretanje ove borbene stanice je električno ili ručno, opseg pokretanja po pravcu je 360 stepeni, a po elevaciji od -5 do 45 stepeni. Osnovna namena ove daljinski upravljane borbene stanice je onesposobljavanje i uništavanje pojedinačnih i grupnih pešadijskih ciljeva i lako oklopljenih vozila na daljinama do 1200 metara. Masa domaćeg DUPS 30 mm je 1,6 tona, dužina sa topom 3,85 metara, bez topa 1,95 metara, širina 1,75 metara, visina 1,5 metara, a visina van vozila je 0,95 metara. Ova daljinski upravljana stanica je žirostabilisana, pa borbeno vozilo može da dejstvuje njome i iz pokreta. Sve u svemu, u pogoršanim bezbednosnim uslovima kakvi danas vladaju u i oko Srbije, ovako opremanje vojnim efektivima iz domaće proizvodnje je najsigurniji put za opremanje jedinica Vojske Srbije, što ja lično u potpunosti pozdravljam.